Kako se 21. septembra obeležava Dan opštine Batočina? Ove godine manifestacija Dani opštine Batočina održat će se od 18. do 21. septembra. Prve večeri u Narodnoj biblioteci održava se knjižno veče, na kome će Ljiljana Šarac promovisati svoju najnoviju knjigu. Knjižno veče počinje od 19 časova, a ulaz je slobodan. Narodna biblioteka Vuk Karadžić Batočina organizuje književno veče 18. septembra u holu Kulturnog centra u 19 časova. Ova aktivnost će se realizovati u okviru Dana opštine kao jedna od aktivnosti. Naša gošća biće Ljiljana Šarac, spisateljica koja je vrlo čitana u našoj biblioteci, koja piše istorijske, ljubavne i porodične romane, a u posljednje vrijeme i romane za decu i mlade. Ovaj roman, Zid tajni, je nadahnjujuća priča o isceljujućoj ljubavi, o snazi ljubavi. Samo bih da zaintrigiram čitaoce na taj način što ću reći da taj zid tajni povezuje jednu savremenu ženu i jednu nepravedno zapostavljenu ličnost iz naše istorije, a to je Jelena Karađorđević, o kojoj ima mnogo da se kaže i o kojoj sam ja lično dosta naučila čitajući u ovoj knjizi. Tako da jedna izuzetno jaka i snažna priča o ljubavi, o prijateljstvu, o bolesti, o istoriji koja će, verujem, držati pažnju svim ženama i dati im neku nadu i neki optimizam i u teškim trenucima i pokazati im da je prijateljstvo spas i da je ljubav koja nas podiže iz pepela svemoguća.